Još na početku ruske specijalne operacije u Ukrajini, jedan broj istočnoevropskih zemalja obavezao se da svoje MiG-29 isporuče kijevskom režimu. Protivnik nastavlja da gubi borbene avione. U protekla 24 sata ruska PVO oborila je još dva ukrajinska MiG-29, napisao je ruski ratni reporter Evgenije Podubni na svom Telegram kanalu. Kako je istakao, ukrajinska vojska masovno gubi lovce. MiG-29 je jedan od najčešćih modela sovjetskih aviona koji su u vlasništvu oko 30 zemalja širom sveta. Još na početku ruske specijalne operacije u Ukrajini, jedan broj istočnoevropskih zemalja obavezao se da svoje MiG-29 isporuče kijevskom režimu. Sudeći po broju uništenih letelica, već ih je skoro dve desetine tokom prošle nedelje, stari lovci iz Evrope su stigli u Ukrajinu, ali su se pokazali potpuno nemoćni protiv ruskih vazdušno-kosmičkih snaga i protiv avionskih sistema, zaključio je Podubni.